Prolongiranje početka grejne sezone i nakon 15. oktobra za sada ne pada teško Novosađanima zbog povoljnih vremenskih uslova. U Novosadskoj toplani kažu da su spremni da zagreju radijatore svojih korisnika, čim se za to prema odluci grada steknu dnevni temperaturni uslovi. Dakle, kada vremenska prognoza za naredni dan, odnosno po vremenskoj prognozi za naredni dan, srednja dnevna temperatura bude bila 12 stepeni, tog jutra krećemo sa redovnom isporukom toplotne energije za grejanje. Što se tiče tehničkog sistema Novosadske toplane, tu je sve u najboljem redu, potpunosti smo dakle, spremni da svakog trenutka otpočnemo isporuku toplotne energije za grejanje. Novosadskoj toplani je trenutno prijavljeno 30 objekata u kojima se obavljaju radovi na kućnim instalacijama, naglasila je Stanimirović. Dakle, apel je da se ti radovi, da ne pričam da su već uveliko trebali da budu završeni, ali da se zaista u najkraćem vremenskom roku završe radovi na kućnim instalacijama i da se odjave Novosadskoj toplani što se tiče radova. Ovo preduzeće angažovano je i na građevinskim radovima na vrelovodu u gradu. Podsećam da se trenutno odvijaju radovi na izgradnji vrelovodne mreže u Temerinskoj ulici. Radovi se odvijaju na kolovozu duž neparne strane, dok se duž parne strane u zoni radova saobraćaj odvija dvosmerno. Sutra ulazimo u još jednu fazu radova kada na ovoj deonici. Dakle, počinju radovi na kolovozu u zoni raskrsnice Temerinske do Sitejeve ulice, zbog čega će od sutra do Sitejeva ulica biti slepa i na snazi ostaju regulacije saobraćaja iz prethodnih faza. Dakle, podsećam da iz Temerinske zabranjeno skretanje desno u Kisačku, kao i iz Kisačke levo u Temerinsku ulicu. Rok za završetak svih radova u Temerinskoj je 1. decembar, a oni, kako je rekla, ni na koji način neće uticati na kvalitet i kontinuitet isporuke toplotne energije korisnicima u ovom delu grada.